Ove godine staro mjesto vraćeno, da vidimo njegovog Dilačića, da vidimo sreću Darija i Marina Šamije. Neka se malo odmjeri. Kud biže? Evo brd. Sam će on. Evo, ide, ide. Iako smo čekali, dočekali smo, može lepo za barbu publiku na gradinu. Šta vidimo u areni? Zeću, Darija i Marina Šamije i Divljačić Šamina Bjelića. Ovo je ovo na vranci.